Cure, novi detalji. Rogozin preplašio Zapad izjavom o serijskoj proizvodnji sarmata. Ni Kijev posle njegovih reči neće moći da spava. Dmitrij Rogozin, direktor Ruske kosmičke agencije Roskosmos, rekao je da se nova interkontinentalna balistička raketa Sarmat priprema za seriju testova i serijsku proizvodnju. Najmoćnija svetska nuklearna raketa globalnog dometa se priprema za nova ispitivanja i serijsku proizvodnju, napisao je Rogozin. Početkom jula, direktor Roskosmosa je obišao fabriku Krasmaš u gradu Krasnojarsku u istočnom Sibiru kako bi proverio napore da se nastavi sa testiranjem i osigura da je serijska proizvodnja uspešno pokrenuta. Rogozin je u maju govorio o ofanzivnim sposobnostima Sarmata, navodeći da može da sruši polovinu obale nekog velikog kontinenta, ako neka zemlja odluči da zauzme agresivan stav prema Rusiji. Sarmat je prvi put uspešno probno lansiran 20. aprila sa kosmodroma Plesetsk u Arhangelskoj oblasti. Istovremeno, očekuje se da nova raketa stupi u aktivnu borbenu dužnost do kraja 2022. godine, izjavio je krajem juna ruski predsjednik Vladimir Putin. Planirano je da Sarmat zameni starije sisteme Vojvoda, takođe poznate pod nazivom SS-18 Satana. Prema ranijoj izjavi Rogozina, Sarmat, nazvan Satana 2, najmoćnija je raketa svoje klase po dometu i bojevim glavama i dizajnirana je da bude nepobediva za svu postojeću protivvazdušnu odbranu. Direktan oružani sukob, na ivici smo nuklearnog rata. Nova pretnja ili odgovor iz Rusije i opet se pominje nuklearni rat. Portparol Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova upozorila je da Sjedinjene Američke Države ponovo koketiraju sa Rusijom po pitanju otvorenog vojnog sukoba. Sjedinjene Američke Države i njihovi saveznici balansiraju na rubu otvorenog vojnog sukoba sa Moskvom, koji bi bio prepun nuklearnih napetosti nakon izazivanja eskalacije ukrajinske krize i pokretanja nasilne hibridne konfrontacije sa Rusijom. Vašington i njegovi saveznici opasno balansiraju na ivici otvorenog vojnog sukoba sa našom zemljom, što znači direktan oružani sukob između nuklearnih sila, rekla je Zaharova. Poručila je da je jasno da bi takav sukob bio prepun nuklearne eskalacije. Zaharova je kritikovala i pokušaj Japana da Rusiju prikaže kao zemlju koja preti nuklearnim oružjem. Žele nas prikazati kao zemlju koja preti upotrebom nuklearnog oružja, to je neprihvatljivo, istakla je. Belorusija sprovodi komandno-štabne vežbe uz češće teritorijalne jedinice vojske Žlobinskog rejona Gomeljske oblasti na jugu zemlje, saopštilo Ministarstvo odbrane Belorusije. U periodu od 12. do 14. jula se pod rukovodstvom predsjednika Gomeljskog rejonskog izvršnog komiteta sprovode komandno-štabne vežbe sa teritorijalnim jedinicama vojske Žlobinskog rejona, navodi se u saopštenju Ministarstva odbrane Belorusije. Navodi se da cilj vežbi procena spremnosti komandira da rukovode jedinicama teritorijalne vojske prilikom ispunjavanja borbenih zadataka i poboljšanje veština oficira u radu na kontrolnim punktovima. Tokom vežbi će se raditi na zaštiti i odbrani objekata teritorijalne odbrane i akcenat će se staviti na rad kontrolnih punktova u uslovima ratnog stanja, navodi se u saopštenju. Podsjetimo, Belorusija je 4. maja objavila iznenadnu proveru borbene gotovosti oružanih snaga. Načelnik generalštaba Viktor Guljević izjavio je da je Ukrajina povećala broj vojnika na njihovim granicama do 20.000 ljudi i da to zahteva reakciju. Beloruski vojni zvaničnik tvrdi, u slučaju sukoba, vojna infrastruktura u Poljskoj postaje primarna meta. Zapadne države treba da shvate da odgovor Belorusije na bilo kakvu vojnu provokaciju će biti adekvatan, izjavio je šef vojno-obaveštajne službe i zamenik načelnika generalštaba oružanih snaga Belorusije Ruslan Kosigin. Po njegovim rečima, teritorija Poljske i Baltičkih država postoji poligon gde Sjedinjene Američke Države planiraju da pokrenu konflikt u Evropi protiv Rusije i njenih saveznika. Ove planove potvrđuju i tekuće operativne i borbene obuke u okviru kojih se uvežbava prebacivanje trupa, formiranje grupa,
njihova upotreba i sveobuhvatna podrška, dok se kao protivnici smatraju Rusija i Belorusija, smatra šef vojno-obaveštene službe. Istovremeno, on je skrenuo pažnju da skup mera za raspoređivanje američkog sistema protiv raketne odbrane na teritoriji Evrope zaslužuje posebnu ocenu. U Poljskoj je u završnoj fazi puštanje u rad sistema protiv raketne odbrane. Ruslan Kosigin je siguran da poljske vlasti imaju militarističke aspiracije koje podržavaju zapadne zemlje i Sjedinjene Američke Države, što dovodi do povećanja napetosti duž granica Savezne Države Rusije i Belorusije. Sve ovo zajedno mogu biti pripreme za vojne operacije na istoku. Istovremeno, a to treba da razume pre svega poljsko rukovodstvo, u slučaju sukoba, teritorija Poljske sa svojom vojnom infrastrukturom postaje primarna meta udara, rekao je zamenik načelnika generalštaba. Šta više, on je precizirao da bi uzvratni napad mogao biti izveden na komandne centre sisteme kontrole, punktove za raspoređivanje vojske, kao i strateške objekte. Belorusi su miroljubiv narod, ali spremni smo za različite scenarije razvoja situacije. Ne bih želeo da taj scenario bude vojni, ali Zapad treba jasno da shvati da će naš odgovor na bilo kakvu oružanu provokaciju definitivno biti adekvatan i oštar, upozorio je visoki vojni zvaničnik. Portparolka ministarstva spoljnih poslova Rusije, Marija Zaharova, nazvala je ministarku spoljnih poslova Velike Britanije Liz Truss krvožednom osobom. Zaharova je tim rečima odreagovala na izjavu britanske ministarke, koja je kazala da ukoliko bude izabrana za premijera Velike Britanije, planira da osigura poraz Rusije u specijalnoj operaciji. Krvožedna i izuzetno destruktivna osoba je već na putu, napisala je Zaharova i priložila fotografiju Trasove na tenku. Truss je ranije saopštila da je pokrenula kandidaturu za budućeg premijera Velike Britanije. Litvanske vlasti su proširile spisak robe čiji je uvoz zabranjen u Kaljiningradsku oblast u skladu sa sankcijama Europske unije. Kako je saopštio predstavnik litvanske carine, ograničenja se odnose na prevoz cementa, drvene građe, alkohola i industrijskih hemikalija na bazi alkohola. Vilnius je od 18. juna obustavio tranzit robe koja je pod sankcijama Europske unije preko svoje teritorije u Kaljiningradsku oblast. Vlasti tvrde da samo poštuju sankcije Brisela i da neće činiti ustupke Rusiji po tom pitanju. Portparolka ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova upozorila je ranije da će Rusija preduzeti oštre mere protiv Litvanije i Europske unije ako uskoro ne pronađu rešenje za pitanje tranzita u Kaljiningradsku oblast. Ona je naglasila da Moskva neće čekati beskonačno i da se rešenje problema previše odužilo.